S ciljem omasovljenja rekreativnog biciklizma, animacije građana i podizanja svijesti o značaju vožnje bicikla za zdravlje čovjeka, u Banovićima je po prvi put održana biciklijada. U organizaciji biciklističkog kluba Banovići prva banovićka biciklijada startala je sa Trga žrtava genocida u Srebrenici. Prije svega cilj biciklijade je da promovišemo našu lokalnu zajednicu, našu općinu, biciklizam, turističke potencijale, a krećemo sa Trga žrtava genocida u Srebrenici, krećemo se Doskove, a od Doskove do Zlače tura je nekih 14 km i tako da imamo na Zlači koktel. Posle koktela ćemo dogovoriti još neke tri planinarske ture gdje će naši vodiči voditi današnje goste i bicikliste. Nakon biciklijade bit će organizovane još tri biciklističke ture u zaštićenom pejzažu Konjuha pod nazivom Kamena kugla i Rimska kaldrma, Zobik i Veliki vodopad. Učešće u prvoj banovićkoj biciklijadi uzijelo je oko 150 učesnika iz Sarajeva, Srebrenika, Kalesije Zavidovića, Gradačca, Gračanice, Živinica i Banovića. Nismo prvi put u Banovićima, ali smo prvi put ovdje biciklima zapravo. Baš nam je drago što ste organizovali vašu prvu biciklijadu. Vjerujemo da ćemo se dobro zabaviti, da će biti lijepo druženje. Evo imamo sreću, ni kiša nam ne pada danas, tako da momak nam je danas prvi put na svojoj prvoj biciklijadi. U svakom slučaju hvala vam na organizaciji, hvala vam na pozivu. Prvi put sam na ovoj biciklijadi u Banovićima i drago mi je što sam došao da podržim ovu čitavu priču i pretežno gdje god se dešavaju pokušavam da dođem, da obiđem i da podržim, jer ovo su fenomenalne stvari i trebamo svi u većem broju da se priključimo. Biciklistički klub Banović je osnovan u maju ove godine i jedan od ciljeva je da biciklijada postane tradicionalna i prepoznatljiva u Bosni i Hercegovini, ali i regionu, te da svaka naredna bude još masovnija i organizovanija. Kako su naveli u biciklističkom klubu, do zime planiraju obezbijediti i markirati parking mjesta za bicikliste ispred svih škola, te izvršiti mapiranje biciklističke staze na području cijele općine. Prva banovićka biciklijada organizovana je pod pokroviteljstvom općine Banovići, a u povodu Dana općine.